1. januara na snagu su stupile izmjene i dopune Zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji, a novina ima za fizička i pravna lica. Donji limit u stvari kazni za prekršaje kod fizičkih lica za nepodnošenje poreskih prijava, neplaćanje poreza, znači koji ne prijave poresku ovu imovinu i ne plate na vrijeme svoje poreske obaveze, gdje je donja granica bila 15.000 dinara, sada je ona smanjena na 5.000 dinara. Eto, to je ono što je osnovno. Znači, gornji limit je ostao i dalje 150.000 dinara. Da li će možda ova izmjena imati za posljedicu da će ona biti više aktivirana u odnosu na ranije kada je bila, mislim, kazna 50.000? Mi za sada nismo išli sa kaznenim odredbama. Trudili smo se da na druge načine pokušamo da dođemo do naplate poreza, jer ljudi su u teškoj situaciji, teško je uopšte doći do dinara platiti i redovne obaveze, a ne još namete na redovne obaveze dodati. I za pravna lica smanjen je limit kod kazni, kaže Divna Stefanović. I kod pravnih lica je također došlo do smanjenja tih donjih granica što se tiče kaznenih odredbi. Donja granica je za pravna lica za nepodnošenje prijave, za neblagovremeno podnošenje, za neplaćanje poreza je bila 150.000 dinara, smanjena je na 100.000 dinara. Po izmijenjenom zakonu drugačiji je i redosled naplate dugovanja. Drugo što bih napomenula vezano za ove izmjene, što će građane vjerojatno zanimati, pa i pravna lica i preduzetnike, odnosi se na redosled namirenja poreskih obaveza. Znači svaka uplata, prvo se namiruje glavni dug, kamata, pa onda troškovi prinudne naplate. A u 2015. godini, znači zaključno sa 31.12.2015. godine, redosled namirenja je bio, prvo se naplaćivala troškovi prinudne naplate, kamata, pa tek onda glavnice. Izmjene se odnose i na neregistrovane delatnosti. Kada poreski organi konstatuju neregistrovanu delatnost, dostavljaju nalog da se u roku od 15 dana plati utvrđena poreska obaveza i u dodatnom roku od 30 dana neregistrovani nosilac delatnosti mora da je pravilno registruje.